العالمين وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. Uz Allahu dželle ve ala dozvolu nastavljamo družiti se s 40 nevevijevih hadisa. Hadisima koje Imam Nevi rahimehullahu ta'ala uvrstio u svoju zbirku iz želje da u njoj spomene sveobuhvatne hadise, odnosno hadise koji govore o cijeloj vjeri ili o najbitnijim temeljima vjere, odnosno onome što je najbitnije za čovjeka, kako bi insan, naročito onaj koji nije u mogućnosti da mnogo se druži sa islamskim znanjem i učenim ljudima, da se prihvati tih 40 hadisa i da svoj život uskladi po njima, iako Bog da se nada dobru Allahu je dželovala milosti i uživanju kod njega. Za večeras imamo 27. hadis, vjerovatno ste pročitali otprilike, govori na temu kako prepoznati dobro od zla. Kako prepoznati dobro od zla. Imam Nevi rahimehullahu ta'ala ovdje pod 27. hadisom spomenuo je u stvari dva hadisa. Međutim, budući da govore o istoj temi, odnosno u drugom hadisu, postoji samo jedan mali dodatak, jer uvrštavaju ta dva hadisa u jedan hadis. Iako prenose dva različita prenosioca. Pa kaže, an inna Uvas ibn Sam'an radijallahu ta'ala, an inna bi sallallahu alaihi wa sallam, qal, el birru husnul huluk. وَالْإِثْمُ مَا حَاكَ فِي نَفْسِكَ وَكَرِهْتَ أَنْ يَطَلِعَ عَلَيْهِ النَّاسِ رواه مسلم. Dakle, prenosi se od Nawasa ibn Sam'ana radijallahu ta'ala da je vjerovjesnik sallallahu alaihi wa sallam rekao الْبِرُّ حُسْنُ الْخُلُقِ, dobročinstvo je lijepo ponašanje. وَالْإِثْمُ مَا حَاكَ فِي نَفْسِكَ, a grijeh je ono što tišti tvoja prsa. Ono što uznemirava tvoja prsa, وَكَرِهْتَ أَنْ يَطَلِيَ عَلَيْهِ نَسِ, i prezireš da to ljudi saznaju, da ljudi znaju za to. Ono što se nalazi u tvojim prsima, tištite, hoće da izađe iz tebe, hoćeš da se požališ nekome, hoćeš da kažeš, međutim, to je grijeh, strah te opet da ljudi saznaju za to. To je grijeh. Dakle, kaže od Nawasa ibn Sam'ana radijallahu ta'ala da je vjerovjesnik sallallahu alaihi wa sallam rekao dobročinstvo je lijepo ponašanje. Šta je bir? Šta predstavlja svo dobročinstvo? Lijepo ponašanje. A grijeh? Ili šta je dobro? Šta je najveće dobro? Je lijepo ponašanje. A šta je grijeh? Ono što uznemirava tvoja prsa, tvoje unutrašnjosti i prezireš da ljudi se upoznaju s tim. I ovaj hadis je zabilježio Imam Muslim, kao kaže Imam Nevi. A drugi hadis prenosi se od Vabisa ibn Ma'beda, pa kaže an Vabisate ibn Ma'bed, radijallahu an, kale, tejtu Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallam, fe kale, dži'te tes'elu anil bir. Dakle, Vabisa prenosi, Vabisa ibn Ma'bed, ashab, radijallahu talan, kaže, došao sam Allahom poslaniku sallallahu alaihi wa sallam, došao do njega pa me upitao, jesi li to došao da pitaš o dobročinstvu? Ha? Dolazi ashab Allahovom poslaniku alejhi selam, sjeda pred njega i poslanik ga pita, jesi li to došao da pitaš o dobročinstvu? On njega. Pa kaže, kultu nam, rekao sam da, pa je rekao, kale istefti qalbek, pitaj svoje srce. Došao si da pitaš o dobročinstvu, kaže da, pitaj svoje srce. El birru matma'annat ilayhi an-nafsu watma'anna ilayhi al-qalbu, dobročinstvo je ono na čemu se smiruje srce, na čemu se smiruje duša. Wal ismu ma haka fi an-nafs wa taraddada fi sadr wa in aftaka an-nas wa aftuk, kaže, ha, dobročinstvo je ono na čemu se smiruje duša i na čemu se smiruje srce, a grijeh je ono što ti uznemiri dušu i što vrije u tvojim prsima, u tvojim grudima. To je grijeh, pa makar ti učeni ljudi, pa makar ti ljudi govorili da je dozvoljeno. Da to nije grijeh.
A? Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, jesi to došao da pitaš o dobročinstvu? Kaže da, pitaj svoje srce. Dobročinstvo je ono na čemu se smiri duša i srce, smireni, spokojni. A grijeh je ono što uznemiri dušu i što vrije u prsima, to je grijeh, pa makar ti ljudi govorili da je dobro. Ponekada, dotična stvar nije ista za sve ljude. Za neke je grijeh, za neke nije grijeh. Čućemo. I kaže Imam Nevevi da je ovaj hadis dobar, da su ga zabilježili dvojica imama, Ahmed ibn Hanbel i Darimi, s dobrim lancem prenosilaca. Ova dva ashaba, plemenita ashaba Allahovog poslanika, alihi salatu wasalam, do sada se nisu spominjala. Nawas ibn Sam'an, radijallahu ta'alan, jedan je od stanovnika Šama. Jedan je od drugova Allahovog poslanika, alihi salatu wasalam, i on i otac mu Sam'an. I na vas i ashab i Sam'an je ashab. Došao je sa svojim ocem i primio islam kod Allahovog poslanika sallallahu alaihi wasallam. Tada je njegov otac Sam'an Allahovom poslaniku alaihi salatu wasallam donio nanule papuče, pa ih je vjerovjesnik alaihi salatu wasallam od njega i prihvatio. Također poslanik alejhi salatu vesselam je tada Neuvasu proučio dovu za bereket, pomilovao ga po glavi, proučio dovu za bereket njemu. Bio je Neuvas jedan od stanovnika, dakle došao iz Šama, primio islam, ostao kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem određeno vrijeme, budući da je bio stranac, došao u Medinu, nije imao svoje kuće, bio je od stanovnika Sofe. Stanovao je u jednom dijelu mesdžida koji je bio pripremljen za siromahe ili dakle one koji bi dolazili sa strane, nisu imali gdje da stanuju, pa bi stanovali na tom dijelu. Odatle pojedini izvlače dokaz za neka svoja ubjeđenja, je li tako? A? Kaže, na vas ostao sam uz Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem u Medini godinu dana. Zadržalo me je da odem, da se vratim u svoju rodnu grudu u Šam, zadržala su me pitanja. Pitao sam Allahovog poslanika, alihi salatu sam. Otišao, ostavio rodnu grudu, ostavio na kraju i oca i majku, ostao kod poslanika, sallallahu alihi wasalam, da uči vjeru. Kaže, zadržala su me pitanja, da se vratim kući, zadržala su me pitanja koja sam postavljao poslaniku, alihi salatu wasalam, jer kada bih otišao iz Medine, pitanje je da li bi kasnije mogao doći. Pa kaže, ostao sam i pitao sam ga, o mnogo čemu pitao sam ga, o dobročinstvu i grijehu. Aludirajući na ovaj hadis. Kaže se da je prenešeno od njega hadisa Allahovog poslanika alihi salatu wasalam 17. Od kojih se tri nalaze u sahihu Muslima i dakle jedan je od ovih. Čuli ste da ga bilježi ima Muslim. Zatim drugi ashab Wasiba ibn Ma'bed. 9. godine po hijri došao je sa svojim sunarodnjacima iz plemena Mahzum i prihvatio islam 9. godine po hijri. Ne spominje se. Došao je, prihvatio islam zajedno sa svojim sunarodnjacima, zatim su se vratili svome narodu i pozivali ih u islam. Stanovao jedno vrijeme u Kufi, nastanio se u Raki, tu je živio, preselio i tu je ukopan. Dugo je živio. Pripovijeda se da je bio vrlo emotivan. Kada bi učio Kur'an, plakao bi. Mnogo je plakao. I bio je poznat po druženju sa Kur'anom, da je mnogo, mnogo učio Kur'an i poznat po svome plaču prilikom učenja Kur'ana. Od Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam prenio je 11 hadisa. Dakle, ovaj hadis, prvi dio, bilježi ima Muslim. U njemu stoji, dobročinstvo je lijepo ponašanje, a grijeh je ono što tišti tvoja prsa i za što prezireš da ljudi znaju. A u drugom je došlo, dobročinstvo je ono na čemu se smiruje
Ovdje nije u ovom spomenuto lijepo ponašanje, u ovom drugom hadisu, vabi se, već je rečeno, dobročinstvo je ono na čemu se smiruje duša i srce, dobro, dobro djelo je ono na čemu se smiri srce i duša, a grijeh je ono što uznemiri dušu i što para grudi, izgara grudi, pa makar ti ljudi govorili da je to ispravno. Dakle, hadis prvi od Nevasa ibn Semana bez imalo sumnje vjerodostan, bilježi ga ima Muslim, dok oko govora Vabise ibn Mabeda, njegovog hadisa, dakle, ima razilaženja kod islamskih učenjaka, učenjaka hadisa. Lanac prenosilaca, dakle, je osporen. U lancu prenosilaca nalazi se osoba po imenu Zubeir ibn Abdissalam, kojeg su ocijenili slabim. Također nalazi se Ejub ibn Abdillah, kojeg su također ocijenili slabim, nije jak u prenošenju hadisa. I također rekli su da između njih dvojce, dakle, ovaj hadis prenosi Zubeir od Ejuba, kažu da postoji prekid. Stoga Imam Buhari ovaj hadis ocijenio slabim. A Imam Buhari, Imam Muslim su, dakle, muhaddisi koji su najpravedniji ocjeni hadisa. Međutim, dakle, spomenuo ga je Imam Nevevi jer ima osnovu kod hadisa Nevasa ibn Semana kojeg bilježi Imam Muslim, a i drugi hadisi su sličnog značenja. Dakle, ovi hadisi ili ovaj hadis je od izuzetne važnosti. Govori nam šta je dobro, šta je zlo. Govori o posebnom dobru, govori kako prepoznati zlo, makar nam ljudi govorili da je dobro. Ako čovjek nije smiren na tome, bolje da se ostavi toga. Jer ljudi znaju tvoju spoljašnjost. Ponekada šetan čovjeka odradi pa postavi pitanje kakav želi odgovor da dobije. Ne iznese baš ono što se nalazi u njegovoj unutrašnjosti. I dok postavlja pitanje, sam sebe izgara. Pa onaj koji ti odgovori da je to u redu, opet vrati na svoje srce. Kao što je rekao poslanik sallallahu alejhi ve sellem, vi se sporite preda mnom. Dođete pred mene i vi se sporite. Pa je jedan rječitiji od drugoga. I ja presudim na osnovu onoga što čujem. Ali neka dobro zna da ono što sam mu presudio je komad džehennema, pa neka uzme ili neka ostavi. Dakle, onaj koji je bio rječitiji na osnovu svoje rječitosti oduzeo pravo drugog. A zna da nije u redu. Zna da nije ispravan. Onaj koji presuđuje, onaj koji te savjetuje, savjetuje te onako kako kažeš, kako zatražiš savjet, kako pojasniš svoju situaciju. Čovjek ne može da otvori tvoje srce. Ti znaš šta se nalazi. Zato što su naši prethodnici govorili, kada sjedeš pred druge, nemoj da te obmanu oni, njihovo iskupljanje, njihove riječi, oni vide samo tvoju spoljašnjost. Allah zna kakav si ti, Allah zna kakav si ti iznutra. Dakle, ovaj hadis je osnova o govoru o dobročinstvu, odnosno dobrom dijelu i o grijehu, te govori o vrijednosti zdravog srca. Jer zdravo srce može, dakle, da razluči šta je dobro, a šta zlo. Ne misli se ovdje da grešnik može da odabere šta je dobro, šta je zlo. Da neznalica koji nema znanja i koji ustrajava u grijesima da se njemu kaže pitaj svoje srce, pa šta ti srce kaže, tako postupi. Ne. Znači, onaj koji je pokoran Allahu rob, koji ustrajava u dobrim djelima, koji se susteže ne samo harama, ne samo sumnjivih djela, već ostavlja ponekada i dozvoljena djela bojeći se da ne upadne u haram. Onaj koji vodi računa o sebi, onaj koji čuva sebe od džehennemske vatre, pa kada se ispriječi ispred njega situacija i počne se dvomiti na veliko, je li dobro ili zlo, neka pita. Ili kada krene da uradi to djelo, ako njegovo srce zatreperi i počne da ga tišti u njegovim prsima, neka ostavi to. A šta će da tišti onoga kojem je svejedno? Učinio juče, učinio danas, učinit će sutra grijeh. On se raduje i to je najveća propast. Kada čovjek čini grijeh i raduje se. To je najveća propast, to je znak mrtvila srca. Takvo srce ne može da
odabere i ne može da prepozna šta je dobro, šta je zlo. I učenjaci ovaj hadis uvrštavaju baš onako kako je Imam Nevevi rahimehullahu ta'ala i želio da uradi od svoje zbirke i da spomene hadise. Učenjaci uvrštavaju ovaj hadis u sveobuhvatne hadise jer govori o dobru i o zlu, nema trećeg. Ovaj hadis govori o dobru i zlu, nema trećeg. Ili postoji dobro, ili postoji zlo. Nema dakle trećeg. Pa je dakle ovaj hadis obuhvatio cijeli islam. Zato kažu da se na ovom hadisu temelji islam. I posebni, dakle, segmenti islama se spominju ovdje. Dakle, kaže el birru husnul huluk. El bir, dobročinstvo, se često prevodi, to je termin za svaki vid dobra. Pa se često kaže dobročinstvo prema roditeljima, dobročinstvo prema rodbini, dobročinstvo prema bračnom drugu. Kaže se ovako, birrul validein, koristi se ovaj termin. Kako je došlo u hadisu? El birru husnul huluk. Kaže se birrul validein, dobročinstvo prema roditeljima, misli se svaki vid dobra. Pa se i ovdje kaže el birru, misli se na svako dobro. Iz ovog hadisa, bit će to kroz poruke, vidimo koliko je vrijedno lijepo ponašanje. Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem svo dobro smjestio je u lijepo ponašanje. Ali lijepo se ponašati nije lako. Zato je rečeno, svo dobro je lijepo ponašanje. Ako hoćeš da budeš najbolji, uljepšaj svoje ponašanje. Ali lijepo se ponašati nije lako, pogotovo u današnjem zemanu. Jer je čudan vakat zbog nas čudnih ljudi. Pa se kaže također el birru husnul huluk. Svaki vid dobra ili dobročinstvo je lijepo ponašanje. Mislim da sam govorio ovdje o lijepom ponašanju. Šta je lijepo ponašanje? Ispominjali smo određene tekstove, mislim kod 18. hadisa Ebu Dharra radijallahu ta'ala ni Muaza ibn Džebela, gdje se kaže boj se Allaha gdje god bio, nakon što uradiš loše djelo učini dobro pa će ga ono pobrisati i obhodi se s ljudima na najljepši način. Lijepo ponašanje nije pretvaranje. Lijepo ponašanje nije ono ponašanje koje pokazuješ s mukom. Pretvaraš se. Ili se lijepo ophodiš prema jednom, prema drugom ne. Lijepo ponašanje je sastavni dio tebe. Da se lijepo ophodiš prema svima. U arapskom jeziku termin huluk, ahlak, i to lijep ahlak. I u šerijatu jeste dakle ono što je postalo svojstveno tebi. Što se sa svima ophodiš na takav način. Dakle, nije to pretvaranje. Teško ti reći lijepu riječ. Teško ti se nasmijati i slično. Ne. Lijepo ponašanje, kad se kaže da je neko lijepo ponašanja, on pokazuje takvo ponašanje prema svima. Zato, to nije lako. Tako? I zbog toga je lijepo ponašanje najteže na vagi vjernika sutra na sudnjem danu. Zbog toga svo dobro je lijepo ponašanje. Ali danas naročito, a inače s ljudima, nije lako imati lijepo ponašanje. I počesto zna doći pitanje ili masa pitanja jedno za drugim rafalno od ljudi koji se prihvate vjere. Ili pogotovo od onih koji prime vjeru. I kažu, ne nalazimo lijep život. Gdje je ono o čemu vi pričate na predavanjima, da vjernik živi lijepo? Ne treba ljude obmanjivati. Nema lijepog života na dunjaluku. Život na dunjaluku, vjernik ne može da živi lijepim životom. I ovo pravilo trebamo dobro da znamo. I ne može običan čovjek da živi lijepo i sretno. Vjernik je sretan. I zbog toga se tome trebamo podučiti i podučavati druge. Samo ako živi sa Allahom i ako živi za drugi svijet.
zašto ljudi na dunjaluku nisu sretni? Zašto je jedino vjernik sretan? Ali nisu ni svi vjernici toliko sretni, to zavisi od njihovog vezanja za Allaha i od njihovog razmišljanja i od njihovog vezivanja za drugi svijet. Ono što čovjeka čini sretnim i ono zbog čega čovjek ustrajava na ovom putu je, braćo, vezanje za Allaha i nada u drugi svijet. Pišem knjigu i uskoro je onako, Bog da, tu negdje, ovo je rješenje za naše stanje. Jedno od najvećih rješenja, svakako nakon vezivanja za Allaha, je drugi svijet. Da čovjek se nada drugome svijetu, da vjeruje u drugi svijet. Zato ćete naći na mnogim mjestima u Kur'anu ko vjeruju Allaha i u sudnji dan. Ko vjeruju oni koji vjeruju Allaha i ahiret. Oni koji vjeruju Allahu i ahiret. To su najbitnije dvije stvari koje čovjeka drže na ovome putu. Da ustraje, da ne pokoleba, da ne posustane. Pogotovo dakle u komunikaciji s ljudima. Kako da čovjek ima lijepo ponašanje samo ako živi sa Allahom i ako živi za drugi svijet. Ako znaš za ovaj hadis da će tvoje lijepo ponašanje biti gdje najteže? Na drugome svijetu. Ako znaš da će ljudi zbog svog lošeg ponašanja džaba im ogromna djela. Namaz, post, zekat, jel tako? Jučer bi spomenuti hadis muflisa, bankrota. Da će zbog lošeg ponašanja na dno džehennema. Ali to oni koji ne znaju za drugi svijet. Ne razmišljaju o drugom svijetu. Zato, braćo, uvijek kažem, što god više izučavajte Allaha i Allahova imena i što god više izučavajte drugi svijet. Čitajte o drugome svijetu. O kaburu, o smrti prije svega. O kaburu, o proživljenju, o iskupljanju, o primanju knjiga, o čitanju knjiga, o vaganju dijela, o siratu, o džennetu, o džehennemu. To je ono što čovjeka učvršćuje. To je ono što čovjeka učvršćuje na ovom putu. I to je ono zbog čega čovjek može da živi lijepim životom. Dunjaluk je kuća iskušenja. Nemojmo sebe obmanjivati i govoriti živim lijepim životom. To možda te sad trenutno zafatalo. Pa živiš lijepim životom. Ono, imam te pukoj, izađeš, žena ti kaže nešto, babo ti kaže, majka ti uradi ovo, ono. Dunjaluk je kuća iskušenja. Ako hoćeš da živiš sretnim životom, moraš se što više vezati za Allaha. Zato kad se neko prema tebi loše ponaša, pročital se tamo, napisao sam, tvoje lijepo ponašanje se ogleda kada? Možeš mi pričati, mogu ti pričati, ja sam lijep, lijepo se ponašam, koristim lijepe riječi. Možda se pretvaramo pokatkad jedni drugima. Lijepo ponašanje dolazi do izražaja onda kada se ljudi prema tebi loše ophode. Onda kada ljudi se prema tebi loše ophode, tad dolazi do izražaja koliko ti imaš lijepo ponašanje. Onda kada ljudi puste svoj jezik po tebi, vidi se koliko ti čuvaš svoj jezik. Onda kada ljudi o tebi svašta govore, hoćeš li ti reći? Šta ćeš ti reći? Tada dolazi do izražaja. Možemo jedni drugima govoriti lijepe medene riječi. Ali kada dođe s druge strane loša riječ, onda dolazi tvoje ponašanje do izražaja. Pa kada ti neko nešto kaže loše, uradi ti loše, pređi im preko toga. Govoriti loše riječi, raditi loše, nepravdu, nasilje, to nije svojstveno vjerniku. Dobro, mimo vjernika imaju drugi nevjernici, imaju munafici. To su bolesnici. Pusti. Napisao sam tamo, možda ste pročitali. Kada ti neko nešto kaže loše, ili ti uradi nešto loše, pređi im preko toga. Jer to su ljudi bolesnici, a bolesnici, kada su u svojoj bolesti, počesto ne znaju šta govore. Nemoj im uzimati za zlo. Kada ti ljudi govore loše, čine ti loše, nemoj ti da pokažeš loše ponašanje prema njima. Ne postoji osoba, zapamti,
Ne postoji osoba na dunjaluku koja je vrijedna da ti unečistiš svoju dušu zbog nje. Da ti unečistiš svoj jezik zbog nje. Da ti unečistiš svoje srce zbog nje. Da ti uprljaš svoje srce. Srce svoje ostavi za Allaha jedinog. I što god te više ljudi napadaju, što god ljudi te više odbacuju, više te približavaju Allahu dželle ve ala. Shvati to iskušenje. Kada te Allah iskuša, Allah je taj koji nam daje iskušenje. I Allah je jedini taj koji može iskušenje od nas da odagna. Niko drugi. Kada se okrene od tebe i babo, i majka, i žena, i djeca, i prijatelj, Allah te hoće za sebe. Budi im zahvalan, Bala. Jer nema lijepog života osim u životu sa Allahom. Allah te hoće za sebe, da se posvetiš njemu. Možda si u tim danima prije tih iskušenja vezao se za njih. Allah te hoće za sebe, Bala. Spominje se, jel tako? Kaže se, Allah najbolje zna je li to vjerodostojno. Zašto je Allah dželavala naredio Ibrahimu da žrtvuje svoga sina Ismaila? Zato što ga je dobio u poznim godinama. Toliko godina živio, nije imao dijete. I dobio ga na poseban način, od, jel tako, žene koja je bila nerotkinja. I počelo se njegovo srce vezati, pa ga Allah stavlja na iskušenje. Možda si i ti u tim danima se vezao za ovoga ili za onoga, previše. Allah te iskušava. Allah želi da te približi sebi. Pa oni koji se udaljavaju od tebe, pusti ih. Ne uzima im za zlo. Naprotiv, zahvali im se. Šejhul Islam ibn Tejmije, rahimehullahu ta'ala, kada su ga strpali u zatvor, i kada se posvetio samo Allahove knjizi Kur'anu, i rekao, kamo sređe da sam svoj život proveo samo s Kur'anom. Rekao je, kada bih mogao ovu ćeliju da napunim zlatom i da im dam, ne mogu im se zahvaliti za ono što su mi učinili. I kaže Ibnul Qayyim rahimehullah ta'ala, ne znam da je neko u naše vrijeme živio ljepšim životom od njega. Pogledaj iskušenja. Ali veza za Allaha. Ali veza, vidi, možda je neko od žena, možda se ne čuje. Pa to možda se čuje kod nje. I drugi svijet. I drugi svijet. Vežite se za drugi svijet. Razmišljajte samo o drugome svijetu. Dunjaluk mora da dunjaluku bude što će biti. Vežite se za drugi svijet i očekujte nagradu. Kad god neko ti loše nešto kaže, prema tebi postupi na ovakav ili onakav način, prisjeti se hadisa o lijepom ponašanju. Nemoj, ne vrijedi osoba da zbog nje upropastiš svoju vagu dobrih dijela na drugom svijetu. Nema osobe. Nema osobe. Naprotiv, kada ti neko nešto kaže loše, kada ti neko uradi nešto loše, da ne biste rekli sad ovaj čudan govor, raduj se. To ćeš ti dobro naplatiti na drugom svijetu. To ćeš ti dobro da naplatiš na drugom svijetu. Ako zbog lošeg ponašanja čovjek spada, zbog tog lošeg ponašanja prema tebi, ti ćeš dobiti isto tako dobro djelo. Ogromno dobro djelo. Ako još možeš da pređeš preko toga i halališ mu, oprostiš mu, opraštanje je veće od onoga što će sutra biti na vagi. Tvoje lijepo ponašanje koje pokažeš i ne kažeš mu lošu riječ. Ne uzvratiš mu verbalno kao što je on tebi. Ovo ili ono, ne uradiš mu kao on što tebi, kažu jedan za jedan, oko za oko. Ne uradiš, već pređeš, ali kažeš tamam, ja ću sutra naplatiti ovo svoje. Imaćeš, pokazat ćeš lijepo ponašanje i naplatit ćeš sutra, sigurno. Ali ako mu oprostiš, još više ćeš naplatiti. Tako da si ti uvijek, u svakom slučaju, dobitnik. Ali ako razmišljaš o drugome svijetu. Tako da vjernik je sretan samo ukoliko vjeruje u drugi svijet. Nemojmo ljudima govoriti da se može biti sretno na dunjalku. Ne. Zato nećete naći nigdje u šerijatskim tekstovima hayaten sa'ida, sretan život. U Kur'anu nećete nigdje naći da Allah daje na dunjalku sretan život. Ne. Kaže hayaten tayyib, lijep život.
Ali sretan život, da je neko sretan vjernika, nema sretnog na dunjalku osim ako razmišlja o ahiretu i veže svoje srce za ahiret. La ajše illa ajše la ahire. Allahov poslanik alihi salusam je govorio, nema života osim života na ahiretu. Ovo nije život, ovo je patnje, iskušenje. Zato presretan možeš biti samo ako vjeruješ u drugi svijet kako treba. Ako svoje srce vežeš za drugi svijet kako treba. Što kaže jedan šejh, poput čovjeka koji je siroma. Kako je došlo u hadisu da je ovo za vjernika dunjaluke zatvor, a za nevjernika je džennet. Pa Ibnu Hadžaru prišao jedan od nevjernika, židov, koji je, ne znam, tamo radio nešto sa uljima i sav umazan, poderana, izderana odjeća, sva u zakrpama i kaže, a Ibn Hadžar, kočija ga vozila. Pa je zaustavio kočiju, zaustavio kolonu. Ibn Hadžar, Hafiz Ibn Hadžar al-Skalani, kaže, stani, imam da te pitam, pogledaj u kakvom si stanju, pogledaj mene u kakvom su stanju. A vaš poslanik kaže da je džennet, da je dunjaluk za vjernika zatvor, a da je dunjaluk za nevjernika džennet, uživanje, raj. Pogledaj tebe, pogledaj mene. Ili on kaže, pogledaj mene, pogledaj tebe, pogledaj mene. Kaže, jeste, istina. Poslanik alejhi selam govori istinu. Ovo u čemu se ja nalazim, kočija, konji, odora, ovako lijepa miris, to je zatvor za mene što me čeka, ako Bog da kod Allaha u džennetu. A to u čemu si ti sad? Ta, pa makar i sa 20 zakrpa odjeća, pa makar i takav miris od znoja, nije ništa u poređenju sa onim što te čeka na ahiretu u džehennemu ako umreš. Pa je tada čovjek prihvatio islam. Tada je čovjek izrekao šehadet. Tako da ja sam sretan, moram reći da sam sretan zato što sam upućen, što sam musliman. Ja sam ponosan. Tamam. Da sretan, znači sretan. Tamam. Zato što si naučio, što vjeruješ, što se vežeš za Allaha i što znaš za drugi svijet. Ima ljudi koji dakle, ne vežu se za drugi svijet, ne razmišljaju o drugom svijetu. Ha? Pa čovjek siroma, ima mnogo djece, pričao sam neki dan hađi, hoda u jednim hlačama, u jednim cipelama, ne znam, dotrajalo sve, ali ima tamo amidžu, ne znam. Ima amidžu koji je, ne zna kuće s parama. Ne zna koliko ima para u jednom džepu, u drugom džepu. Gdje god pare izlijeću. Nema nasljednika. Umre. Mislio je da može sa svojim imetkom kupiti dunjaluk. Što god treba, nije problem, tu sam. Mislio je da može sve. Smrt. Taj dunjaluk ga odvratio od Allaha. Taj dunjaluk mu propastio ahiret. Nema nasljednika. Kome je nasljednik jedini? Ovaj bratić. Savi metak, ostane njemu. Međutim, kaže mu se, ne može to tek tako lahko da ide prepis imovine na tebe i metak, moraš da čekaš jednu godinu. Nije problem, ja ću još i ovu godinu hodati u dotrajalom odijelu. Cipele, makar i ne bile cipele, hodao bos, ali kroz godinu dana ja sam najimućniji. Ovaj život traje 60 ili 70 godina. Pa kako god. Ako se vežeš za ahiret i razmišljaš onom imetku na ahiretu. I on živi sretan, jest teško, aj pretrpit ću se ovu godinu dana bez cipela, bez košulje ispeglane i ostalo, ali nakon toga kada dobijem, onda sam najimućniji. Vjernik koji se veže za ahiret, kada umre, ako Bog da, onda je milijarder, najimućniji. Zato trebamo što je god moguće više na takav način se vezati za Allaha dželle veala i drugi svijet, naročito kada je riječ o lijepom ponašanju. Nije lahko se obhoditi prema ljudima. Znači, samo ako budeš svoje srce vezao za ahiret i očekivao nagradu, znači, kod Allaha dželle veala moći ćeš pokazati lijepo ponašanje. Pa dakle, poruke iz ovoga hadisa. Prije svega, uzimajući u obzir oba hadisa, dakle, govorimo kroz oba u jednom hadisu, ovaj hadis je primjer, jedan od primjera poslaničke mođize. Jer je došao u drugom hadisu, kako se spominje, Vabisa ibn Ma'bed radijallahu ta'ala, sjeo poslanika pita, jesi li to došao, da me pitaš o dobro.
Prije njega. Znao je zbog čega dolazi. Zatim iz ovog hadisa vidimo da se prema ljudima treba obhoditi na osnovu njihovog položaja. Kada kaže poslanik alejhi salatu vesselam, pitaj svoje srce. Nakon što je došao u Vabisa, prihvatio islam, učio kod poslanika alejhi salatu vesselam, bio tu u mesdžidu, bio dobar, popravio se, kaže poslanik alejhi salatu vesselam, pitaj svoje srce. Vidimo dakle interesovanje, i ovo često se prožimalo kroz hadise, vidimo interesovanje ashaba, Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam, za pitanjima. Pitali su šta je dobro, šta je zlo, kako da prepoznam dobro u određenoj situaciji. Hadis nam definiše dobročinstvo i grijeh. Iz hadisa jasno vidimo da dobro djelo ostavlja trag na srce i da loše djelo ostavlja trag na srce. U drugom hadisu, hadisu Vabise, stoji dobro je ono na čemu se smiri srce, a grijeh je ono što uznemiri srce. Znači, dobro djelo i loše djelo ostavljaju posljedice, neminovno. Zatim, vidimo, dakle, hadis ukazuje na posebno mjesto ahlaka. Maltene, dakle, svo dobro nalazi se u ahlaku. Ahlak sadrži sve vidove dobročinstva. Zato, ponovo, kako rekao, rečeno je ahlak, u drugom hadisu je rečeno ono na čemu se smiri srce, nastoj da postupiš lijepo, čuvaj svoj jezik, sustegni se od prostih riječi, sustegni se od nepravde, makar tebi činili nepravdu, i smiri svoje srce na tome. Ti si, ako Bog da, pobjednik. Onaj koji neće da uzvrati prostom riječi na prostu riječ, onaj koji neće da uzvrati nepravdom na nepravdu, nije slabić. Nije slabić, već vjernik u Allah. To vjera od njega tako traži. A nije slabić. Zašto je došlo u hadisu? Kada čovjek posti, pa ga drugi uznemirava da mu kaže ja postim. Post je razlog da ne uđemo u ring. A ne to što sam ja slab. Nego post me sprečava. Moja vjera traži od mene da ovako postupim. Nisam ja slabić, to što neću da ti kažem prostu riječ koju ti meni govoriš. Pa dakle, smiri se na tome, sigurno smiri se na tome. Za tebe je to hajr. Zatim vidimo iz hadisa da grijeh prouzrokuje brigu, prouzrokuje rastrešenost, prouzrokuje nestabilnost čovjekovu. Pa dođu pitanja šta ću, nešto sam unervozen, nervozna sam, ovako onako, gdje je zikr, gdje je Kur'an, gdje su dobra djela, gdje je namaz, smiri se u sto. Ne možete smiriti u serije. Od pola šest do pola dvanest. I ona hoće da bude smirena. Pa prišao nam šeitan preko turskih. Ajde, malo islamijeta ima, pa veže se po nekoliko sati iza. I. Zatim vidimo iz hadisa da zdravo da zdrav insan, čista duša, i kada počini grijeh, ne želi da se taj grijeh obznani. Kerihte je talja alihi nas. I prezireš da ljudi saznaju za to. Da vjernik, počinimo grijeh, je li tako? Griješnici smo, uradimo ovaj ili onaj grijeh. Šeitan navede. Čovjek se zaboravi. Počini grijeh. Ali neka krije taj grijeh. Jer onaj koji obznani taj grijeh, kao da mu je grijeh postao svojstven. Kao da ne vidi uopće problem u tome. Zašto je došlo? Da će svima biti oprošteno iz moga ummeta illel muđahirun, osim onima koji javno čine grijehe, obznane grijehe. Zašto je došlo u hadisu da Allah subhanahu wa ta'ala oprosti, a on izađe ujutro i kaže ja sam uradio to i to. Da su takvi od najloših ljudi, najgorih ljudi. I slično.
Zato, dakle, zdravo, ispravno biće, čista priroda čovjekova, vjernička duša, kada i počini grijeh, ne želi, dakle, da proširi taj grijeh. Zato je rečeno, prenosi se od Hasan al-Basrija, rahimahullahu ta'ala, da je rekao, onaj koji proširi tuđi grijeh, koji priča o tuđem grijehu kao da je on počinio taj grijeh. Pazi, počinio grijeh, Allah ga sakrio, ko si ti da ga otkrivaš? Kaže Hasan al-Basri, onaj koji govori o tuđem grijehu kojeg je Allah sakrio, isti je kao i on, kao da je on učinio taj grijeh. Zatim vidimo jasno iz ovoga hadisa da vjernički smiraj na određenom dijelu, na određenom postupku, na određenoj radnji, vjernički, dakle onog vjernika koji ustrajava u pokornosti Allahu subhanahu wa ta'ala kada čini neko djelo za koje nije siguran, ali se smiri na tome, ne uznemiri se njegova unutrašnjost ako Bog da, dakle to je dobro djelo. To je dobro djelo. Dok, dakle, neodlučnost vjernička prema određenoj stvari ukazuje na neispravnost toga. Dakle, ako se dvoumi, ako nije siguran, pogotovo ako počne se njegova unutrašnjost da se uzburka, uzdemiri se srce, neka se ostavi tog djela. Zatim, od poruka jasno pred kraj hadisa vidimo da se ne smijemo zavarati odgovorima ljudi. Ukoliko u tome ne nalazimo smiraj. Do nečega je ili do nekoga je problem. Ili nismo svoju situaciju pojasnili, ili taj koji nam je odgovorio, da kažem, nije nam odgovorio kako treba. Ako nam ne donese pogotovo dokaz iz Kur'ana i hadisa, odgovorio nam, rekao, postupi tako i tako, međutim, ti prilikom stupanja u to djelo osjetiš uznemiren si, ostavi se tog djela. Makar ti ljudi govorili, nisi možda ti za to djelo. Nećeš moći možda to djelo iznijeti na svojim plećima. Ostavi se tog djela. Ili pitaj drugu osobu. Ako ti je odgovorila, osjetiš nelagodu, pitaj drugu osobu. Ako ti je odgovorila osoba, a nije donijela Kur'an i hadis, nije donijela dokaz iz Kur'ana i hadisa. I pravilo iz ovoga hadisa, na osnovu, dakle, ovoga zadnjeg, osnova kod prihvatanja istine jeste dokaz, a ne ono što je prošireno među ljudima. Makar ti ljudi govorili, ako ima dokaz, na osnovu toga postupam, a ljudi neka govore što hoće. Ako ima dokaz iz Kur'ana, hadisa, ili su islamski učenjaci složni, po nekom dijelu, po tome se postupa. Ima, dakle, još tih nekih poruka, ali dovoljno je. Vidimo, dakle, iz ovoga hadisa isto da naša motivacija je unutrašnja motivacija. U Allahove vjeri dolazi motivacija iznutra, šta je dobro, šta zlo, šta da radim, šta da ostavim, za razliku, dakle, od ovih svjetovnih zakona gdje je motivacija vanjska. Tako. Ako ima neko nešto da pita, bojno. Subhanakallahumma wa hamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.